Zgrada nekadašnjeg oficirskog doma u Pirotu gradila se tokom 1899. i 1900. godine. Vremenom je postala nefunkcionalna i srušena je pre nekoliko meseci. Na tom mestu narednih godina biće izgrađena nova zgrada u kojoj će biti smešten depo Pirotskog arhiva. Ovih dana radiće se na uređenju parka u dvorištu ove ustanove. Narednih godina trebalo bi da se počne sa izgradnjom zgrade novog depoa paralelno sa postojećom zgradom na ovom terenu, a u ovom delu dvorišta već od sutra i narednih dana počeće se sa uređenjem parka. Dakle, to uređenje parka podrazumeva izgradnju i sređivanje jedne popločane površine koja će služiti kao letnja pozornica za naše promocije i za promocije prilikom Pirotskog kulturnog leta. Zasadit će se novo rastinje, osvežit će se trava cvećem i drugim nekim rastinjem, tako da ćemo dobiti jedan sasvim nov, kreativan prostor za uživanje mladih, svih naših sugrađana. Zahvaljujući sredstvima koje smo dobili od grada i javno-komunalnom preduzeću Komunalac, uredit će se ovaj prostor. Projekte Pirotskog arhiva poslednjih godina podržava i Ministarstvo kulture i informisanja. Radi se i na realizaciji ovogodišnjih odobrenih projekata. Memorija Pirota, ona naša publikacija koja se tiče Pirota kroz arhivsku građu u 19. i 20. veku, a za koju smo sredstva dobili od Ministarstva kulture i informisanja. Takođe, u procesu smo nabavke tehničke opreme, za koju smo takođe dobili sredstva preko projekta Ministarstva kulture. Ovi projekti deo su raznovrsnih aktivnosti ove ustanove. Direktorka arhiva sutra će u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti prisustvovati predavanju Piroćanca Miroslava Krstića, koji sada radi na Univerzitetu u San Diegu. 19. septembra arhiv organizuje predavanje Aleksandre Pećinar o posledicama Solunskog fronta i Pirotu kao stajnoj tački u srpsko-grčkim savezničkim odnosima.